أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين يا أيها الذين آمنوا هل أدلكم على تجارة تنجيكم من عذاب أليم تؤمنون بالله ورسوله وتجاهدون في سبيل الله بأموالكم وأنفسكم ذلكم خير لكم إن كنتم تعلمون يغفر لكم ذنوبكم ويدخلكم جنات يغفر لكم ذنوبكم ويدخلكم جنات تجري من تحتها الأنهار ومساكن طيبة في جنات عدن ذلك الفوز العظيم. Bismillahirrahmanirrahim. Hazreti Halifatul Mesih peti, da Allah bude njegov pomagač. I rekao prijevod ovih ajeta glasi: Ovi koji vjerujete, hoćete li da vam ukažem na trgovinu koja će vas spasiti od bolne kazne? Vjerujte u Allaha i njegovog poslanika i borite se na Allahovom putu imecima svojim i životima svojim. To je bolje za vas kad biste znali. On će vam oprostiti vaše grijehe i uvešće vas u džennete, niže kojih rijeke teku, i čiste i ugodna boravišta u bašćama vječnosti. To je vrhunski uspjeh. Obećani Mesija a.s. je rekao isto kao što je Isa a.s. bio poslat radi milosti i oprosta poslije Musa a.s. Tako sam i ja poslat kao Mesija Muhameda sallallahu alejhi ve sellem. Sa islamskim učenjem u vezi milosti i oprosta, mira i izmiravanja, i ja sam došao da završim religijske ratove u ovoj eri. U ovoj eri mi propagiramo ili ovo je era gdje se propagira učenja časnog Kur'ana, a ne učenje o džihadu sa mačem. Radije džihad olovke je sada način na koji se propagira učenje ili širi učenje islama. I raditi i ovaj džihad znači podrazumijeva mnogo
žrtvovanja, kao što su to radili na početku islama. Širom svijeta se mnogi trude da imaju veću ekonomsku, znači, status. Ljudi odbacuju religiju i više su, znači, okrenuti prema materializmu i žele ovo svjetske ugođaje. I radi religije žrtvovanja su, znači, najpotrebnija da bi mi postigli blizinu Allaha dželešanuhu. Kao što je Allah dželešanuhu rekao u ovim ajetima koje sam proučio. Znači, ovo je era obećanog Mesija alejhi selama i u ovoj eri ili vremenu finansijska žrtvovanja su vrlo važna i ovo nam također pomaže da odstranimo naš ego i da budemo bliži, znači, Allahu dželešanuhu sa ovakvim žrtvovanjima. Allah dželešanuhu nam je, znači, obratio pažnju u časnom Kur'anu na mnogo mjesta da trebamo se finansijski žrtvovati. Na jednom mjestu Allah kaže i zašto vi ne trošite svoje imetke na Allahovom putu. Allah dželešanuhu kaže da sve dolazi od njega. On nam je dao sve i da bi nas on, znači, nagradio, kaže da trošimo na njegovom putu. Ako imate vjeru i uvjerenje u Allah dželešanuhu, onda to također nalaže da se žrtvujemo na njegovom putu. Na drugom mjestu Allah dželešanuhu kaže i trošite na Allahovom putu, ne bacajte sebe u propast svojim vlastitim rukama. Oni koji ne troše na Allahovom putu, od onoga što im je on dao, bacaju sebe u gubitak. Sada zaista taj džihad bogatstva postaje, znači, džihad samog sebe. Kada osoba odgura mnogo svojih, znači, žudnji ili želja i žrtvuje se, znači, da vjera se širi i uloži u to, i to je, znači, džihad samog sebe. Znači, time postižemo blagoslov Allaha dželešanuhu. Allah dželešanuhu će, znači, da blagoslovi potomstvo njihovo. Biće mnogo bezbrojnih, znači, blagoslova u vezi toga. Allah dželešanuhu ne treba ničiju pomoć. Allah dželešanuhu nam je dao nešto tako jeftino, ali će nam biti dobro i na ovom i budućem svijetu. I nešto što će nas sačuvati džehennemske vatre. To jeste ulaganje na Allahovom putu. I, znači, koristi tog blagoslova na ovom svijetu su ograničene, ali na budućem svijetu su toliko velike, znači, da jednostavno dobijemo blagoslove i ovog i budućeg svijeta. Kao što sam spomenuo, Allah dželešanuhu ne treba ničiju pomoć. Ali Allah dželešanuhu, znači, blagoslovi one koji se žrtvuju na njegovom putu. Allah dželešanuhu kaže u časnom Kur'anu, a oni koji troše svoju imovinu da zarade zadovoljstvo Allaha dželešanuhu i da, znači, učvrste svoje duše, je kao jedna bašća na uzdignutom mjestu. Jake kiše padaju na nju i dobija 2 plodnosti, a iako jake kiše napadnu na tu bašću, i dalje joj je dovoljno. Allah vidi šta vi radite. Na današnjici su Ahmedi muslimani koji zaista vide potrebu finansijskog žrtvovanja radi svoje vjere. Kao blaga kiša, iako danu mali dio svog imetka, Allah dželešanhu daje mnoge blagoslove od toga.
Znači, samo progres zajednice daje primjer ovoga ili dokaz. I oni koji znači danu mali dio, Allah dželešanohu im pokaže ogromni blagoslov. I možemo da vidimo da oni Ahmedi koji zaista nemaju mnogo, oni daju velika žrtvovanja finansijska. Toliko ima tih primjera u vezi ovoga i ja ponekad navodim ove primjere i danas ću da predstavim nekoliko. Ovi primjeri trebaju da pokažu onim Ahmedi muslimanima koji su imućni i da shvate koji je njihov standard žrtvovanja. Kada neimućan Ahmedi radi finansijsko žrtvovanje, oni rade džihad na ovaj način. Mnogobrojni Ahmedi, znači bezbrojni ovakvi primjeri su u Africi, u Pakistanu, u Indiji. Ljudi koji se odriču svoje hrane i ostaju gladni da bi nešto uložili finansijski. Kada su bolesni, znači umjesto da kupe lijek, oni ulože na Allahovom putu. Za sebe ili za svoju djecu ne kupe lijek. Ali Allah dželešanuhu i nagradi za ovo. U mnogim, znači ovim trenucima kada ljudi radi ovakva žrtvovanja, Allah dželešanuhu im na tako brz način vrati blagoslove, da su znači toliko iznenađene. I zaista ovo bude kao jedan dokaz i poveća njihovu vjeru. I nijedan Ahmedi koji ima slabiju vjeru ne treba da ni najmanju misao ima da pomisli da Allah dželešanuhu ne blagoslovi kada mi čistim nijetom udjelimo finansijski. Allahov blagoslov i njegove blago je znači neizbrojljivo. Allah dželešanuhu ne treba naš novac, naš imetak. Sva ova žrtvovanja koje Allah dželešanuhu traži od nas jeste da mi dobijemo njegove blagoslove. Obećani Mesija alejhi selam je rekao ili je stavio u svoju zajednicu toliku pozornost na udjeljivanje finansijsko da do danas, znači od njegovog početka do sad imamo primjere članova zajednice koji jednostavno se žrtvuju na takav način. Samo radi, znači Allah dželešanuhu udjeljuju u džemat i zajednicu. I ovo je zaista primjer nacija koje će biti uspješne. I ovo je rezultat da Allah dželešanuhu obaspe svoje blagoslove na ovakve ljude. Vjernici su oni koji razumiju upute časnog poslanika sallallahu alejhi ve sellem kada je rekao: sačuvajte sebe od džehennemske vatre. Iako to je, na primjer, kad bi pola hurme kupili. Znači, ako neko može samo dati iznos kao pola hurme, oni to trebaju da urade da bi sebe zaštitili od džehennemske vatre. Onda je poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao: čuvajte se škrtosti, jer je škrtost uništila mnoge nacije prije vas. Ashabi poslanika sallallahu alejhi ve sellem su rekli kada bi god poslanik sallallahu alejhi ve sellem nam savjetovao finansijsko žrtvovanje, mi bi otišli znači na market i uradili bi šta god znači bi bilo dostupno da se radi i šta god bi zaradili tada bi donijeli poslaniku sallallahu alejhi ve sellem da žrtvujemo finansijski. Allah dželešanuhu zaista
je dao ovakva istinska žrtvovanja istinskom pratiocu poslanika sallallahu alejhi ve sellem. I imamo razne primjere u vezi ovoga. Mi nalazimo u istoriji da neka braća su toliko udjelila da i dan danas je to primjer za nas. I obećani Mesija alejhi salam ih je spomenuo. Rekao je: ja sam iznenađen tolikom ljubavlju i iskrenošću ljudima iz moje zajednice i oni koji imaju toliko malu zaradu kao Mija Dželaluddin Hajruddin i Imamuddin iz Kašmira koji žive blizu našeg sela. Ova trojica braće koji nisu imućni, koji rade kao radnici 3 do 4 ana zarađuju dnevno, oni mjesečno udjeljuju toliko. Zaista sam iznenađen iskrenošću njihovog prijatelja Mija Abdul Aziz Patwari, koji ima malu zaradu, ali jedan dan je donio 100 rupija i njegova želja je bila da se to potroši na Allahovom putu. Ova siromašna osoba je sigurno nekoliko godina štedio da uštedi 100 rupija, ali njegova žar za vjerom je zaista dotakla zadovoljstvo Allahovo. I imena takvih u historiji džemata su zabilježena. Njihova imena su zabilježena kao pomoćnici obećanog Mesije alejhi salama i u historiji. Također ću spomenuti još jednog starca koji je bio siromašan i star, Hafiz Muhyiddin Sahib. Je imao veliku žar da služi zajednicu, da se žrtvuje za zajednicu, iako je jedva preživljavao. On je također, zato što je bio invalid, nije mogao ni da radi. Neki ljudi su mu davali poklone, ali njegovo pravilo je bilo kakav god poklon da dobije, nikada to ne bi uzeo za svoje potrebe. On bi uvijek to davao za službu u zajednici, obećanu Mesiju alejhi salam. I ništa što je obećan Mesija alejhi salam pitao za žrtvovanje, finansijska, nije se desilo da on ne bi nešto udjelio. Bar jednu pesu. Na današnjici pesa je kao jedan fening, ali bi on i dalje učestvovao. Ovo izgleda kao neznačajno žrtvovanje, ali Hafiz je nekada gladovao da bi to žrtvovanje uradio. Ovo su ljudi koji su uvijek bili spremni da žrtvuju sve za zadovoljstvo Allaha dželešanuhu. Allah dželešanuhu gleda na njihova žrtvovanja sa mnogo ljubavlju i njihova potomstva sada ne moraju da budu u takvom stanju. Svi ti koji uživaju te blagoslove trebaju da razmisle da su to blagoslovi žrtvovanja njihovih predaka. Trebaju da se preispitaju da li oni za dobrobit zajednice obećanog Mesija alejhi salama, da li njihova finansijska žrtvovanja se povećavaju kao što su njihovi preci to radili. I na današnjici mnoštvo Ahmedi muslimana su siromašni,
nisu imućni, ali oni koji imaju velike znači zarade i to trebaju da se ispitaju prema svojim finansijskim žrtvovanjima. Allah i njegov poslanik sallallahu alejhi ve sellem zaista gledaju na ova žrtvovanja iskrena sa velikim značenjem. Jednom poslanik sallallahu alejhi ve sellem je rekao, jedan dirham je nadmašio 100.000 dirhama danas. Ashabi su ga upitali kako je ovo moguće. Poslanik sallallahu alejhi ve sellem je rekao, čovjek je danas imao 2 dirhama. Jedan od njih je žrtvovao. Dok drugi čovjek je imao toliko bogatstva i također mnogo zemlje i on je dao 100.000 dirhama od toga. 100.000 dirhama izgleda kao veliki, znači kao velika svota novca, ali ako usporedimo sa ovim siromašnim i starim čovjekom žrtvovanjem od jednog dirhama, to 100.000 nema nikakve znači značenja u očima Allah dželešanhu. I znači da Allah dželešanhu gleda zaista na naš taj nijet i žar i taj način kako mi žrtvujemo, a ne znači na iznos tog novca. Neki govore da zajednica uzima čendu od siromašnih i neki ljudi pišu da ovo nije u redu. Ovi ljudi zaista nemaju dovoljno vjere. Ovo su njihovi ovosvjetski prioriteti i oni koriste imena drugih ljudi da bi ispunili ili rekli nešto za svoje. Hvala Allahu dželešanhu, mnoštvo onih koji su u zajednici se žrtvuju. Oni drže na umu žrtvovanja ashaba poslanika sallallahu alejhi ve sellem i oni žele da urade ovo žrtvovanje sami. I također znači mi ovo vidimo i u vremenu obećanog Mesije i sada ova žrtvovanja. Kao što sam rekao, ja uvijek dobijam ove izvještaje u reportima i spominjem nekada neke primjere. I to je toliko, znači, ogromni iznos ovih primjera. Oni ljudi koji su bogobojazni žive u dalekim predjelima Afrike i koji žele da budu, znači, pomoćnici zajednice obećanog Mesija alejhi salama. Oni rade ovo žrtvovanje da bi se vjera širila. Ovo su ljudi koji rade ova žrtvovanja i drže na umu ono što je obećani Mesija alejhi salam rekao. Nije moguće voliti bogatstvo i također voliti Allaha. Možete samo voliti jedno. Zaista je blagoslovljen onaj ko i voli Allaha. Ako volite Allaha i trošite na Allahovom putu, siguran sam da će vaša imovina se povećati više od drugih. Jer imovina ne dolazi sama od sebe, radije Allah dželešanuhu nam to daje, to je njegovom voljom. Kogod znači udjeli na Allahovom putu, ali zaista Allah će mu to da vrati. Ovo je što je obećani Mesija alejhi salam rekao i mi vidimo ove primjere i na današnjici. Kako ljudi se žrtvuju na Allahovom putu i kako Allah dželešanuhu to odmah njima vrati. Svi radimo u istim mjestima ili
okruženjima, ali Allah dželešanuhu blagoslovi imetak Ahmedi muslimana, dok drugi ne dobiju te blagoslove. I ovo znači postaje zaista nešto što povećava vjeru ljudima. Kao što sam rekao, spomenut ću neke primjere. U centralnoj Africi, Kintambala mjesto, Isa sahib je novi Ahmedi. On kaže postao je Ahmedi prije 9 mjeseci. 2016. je kupio neko zemljište da napravi sebi kuću, ali nije mogao da prikupi da izgradi kuću. On kaže pristupio je zajednici i kaže govorili su u vezi tog finansijskog žrtvovanja i blagoslovi toga. On kaže što sam god mogao da žrtvujem, to sam davao u džemat. On kaže što sam god mogao da udjelim, ja sam davao. I uvijek bi slušao da Allah dželešanuhu učini stvari lakšim kroz to finansijsko udjeljivanje. I da s tim Allah dželešanuhu učini lakšim i boljim financije te osobe. I kaže, onako razmišljao sam da kada nisam bio Ahmedi, nisam udjeljivao na Allahovom putu nijednom, niti nam je ko govorio u vezi ovoga. Znači, novim Ahmedi i muslimanima se uvijek kaže u vezi tahrike džedid, vakfe džedid. I on kaže, kad vam je bilo rečeno u vezi ovoga, dao sam 1.500 franki za vakfe džedid. On kaže, Allah dželešanuhu je dao takav blagoslov da mi je prijatelj poslao 10.000 blokova za moju kuću. Oni tamo znači prave te blokove i ovako je započela izgradnja moje kuće za koju sam dugo vremena čekao. I sada je kuća završena. On kaže, znam da je ovo blagoslov od Allaha dželešanuhu i ja nisam mogao znači ovo da sam uradim. Kazahstan je znači zemlja iz prijašnjih Sovjetske unije. Turin sahib je iz Kazahstana i kaže, nekoliko dana prije muallim mi je rekao da moja supruga je dala vrlo malo ove godine u finansijskom znači žrtvovanju i da je, ako je moguće, pošto je ona na najmanjem, da bar 5.000 te njihove valute. On kaže, moja supruga je trudna i ja sam odlučio da dam 15.000. On kaže, čim sam to udjelio, dobio sam poruku iz škole, pošto ja se brinem o jednom siročetu i imam dosta svoje djece. Vlada mi je dala 100.000 znači iznos njihove valute. Ovo je zaista inspirisalo moju vjeru kako Allah dželešanuhu odmah blagoslovi kao da vrati. Hurmat sahib iz Kirgistana, blizu zemlja to je. On radi u rudniku i svako 6 mjeseci znači da neki iznos finansijski kao žrtvovanje. Prošle godine znači 6.000 je dao i to je bilo više nego što je određeno. I kada su ga upitali zašto, on je rekao svugdje je kao su se povećale potrebe i vjerovatno i zajednici je znači potrebno više. I zbog toga sam znači povećao i ove godine također je povećao iznos i znači svaki put otprilike 40% da više nego što je trebao. I ovo su znači primjeri kako ljudi zaista traže Allahovo zadovoljstvo kroz ovo. Nikomu nije rekao da to uradi, ali
On je sam to uradio i odlučio. Ljudi kažu da mi tražimo ova financijska žrtvovanja i to mi zaista samo prenosimo ono što Allah dželešanu naređuje. Da trebamo da se žrtvujemo na Allahovom putu. Iz Filipina misionar kaže nacionalni predsjednik omladinske organizacije je uplatio onoliko koliko je rekao da će da da, ali je imao znači želju da da više nego što je on obećao da će da da i dao je još 1000 pesos za svoje roditelje i svog punca koji oni su preminuli kao sadaku za njih i on je radio u nekom uredu. Poslije odmora, znači za Novu godinu, čim se je vratio na posao, lokalni major mu je dao stalni posao i također mu je dvostruko, znači sada prima platu. On je 4 godine znači bio radnik na kontraktu i često je tražio stalni posao, ali mu nisu to dali. On kaže da zaista je ovo blagoslov njegovog žrtvovanja i da ga je Allah blagoslovio zbog toga. Kamerun u Africi, misionar tu kaže, mladić koji se zove Jusuf je primio Ahmedijat. On je siromašan i njegov posao je ljude prevozi na svom motoru. On kaže kada sam prihvatio Ahmedijat, misionar mi je rekao da trebam finansijski da se žrtvujem i malo pomalo sam počeo da to radim. Moje srce se prvo promijenilo, zadovoljan sam i također moje financijsko stanje se mijenja. Zaista kada je srce zadovoljno, to je sve što nam je potrebno. On kaže ja sam zadovoljan zbog toga što dajem na Allahovom putu. I on kaže ne samo da ću da udjeljujem za vakfe džedid, nego želim da udjeljujem u sve ostale džematske potrebe, jer to je blagoslov za mene i moju porodicu. I ovo su blagoslovi koji su znači uz imama Mehdija i zbog toga ja zaista sam postigao mir u sebi. Tanzanija, istočna afrička zemlja, Romama, Region Miloma Sahib kaže, mladić, imao sam 27 godina i znači svjedok sam mnogo blagoslova zbog financijskog žrtvovanja. On kaže ja sam farmer i poslao sam neke svoje plodove za vakfe džedid, znači da udijeli na taj način. I poslao je svoje znači, plodove u vladu i oni tako to otkupljuju. Da sam čekao nekoliko dana, dali bi mi još veći iznos, ali sam želio da udjelim, bio bi kao kasnio bi da se za ovu godinu prošlu, jer bi prošao kao datum dokad se to može uplatiti. U svakom slučaju on kaže kada sam ih kontaktirao dobio sam veću znači iznos da će mi isplatiti nego što su ti lokalni farmeri dobivali. I on kaže ja sam to koristio da udjelim u vakfe džedid. On kaže departman mi je rekao da ljudi inače čekaju malo duže da bi dobili veću cijenu, ali ti si znači bio nagrađen zbog toga što nisi čekao. I on kaže ja vjerujem da Allah je znači nagradio moj nijet i zbog toga me Allah blagoslovio. Rozamat Saheb iz Kirgistana. On kaže financijsko žrtvovanje za vakfe džedid je vrlo interesantno i kaže kada sam se pridružio zajednici pitao sam misionara ko plaća za sve znači potrebe džamata. Misionar mi je rekao detaljno znači u vezi šta zajednica radi, sistem hilafeta i sve ostale znači
odjele koji rade na različitim znači poslovima i kao što je to Vakfe Džedid. Kaže, nikada nisam čuo ni vidio finansijski sistem kao što je to u džamatu. On kaže, kada sam prihvatio Ahmedijat u toku 4. halife Rahmullah, ja sam počeo znači da finansijski udjeljujem i vidio sam te blagoslove kroz moj život. Prije nego što sam znači se pridružio zajednici, živio sam u stanu pod kirijom i bili smo zaista u lošim finansijskim stanju. Radio sam na mnogim mjestima. Bili smo vrlo siromašni, nismo imali znači nikakvu imovinu. Sva hvala pripada Allahu Đelešanuhu, jer kroz ova finansijska žrtvovanja ja sam izgradio kuću, imam znači posao, nije mi težak. Ovo su zaista blagoslovi Allah Đelešanuhu i kroz finansijsko žrtvovanje. Iz Afrike misionar piše, jedna žena nije imala znači ništa da da za Vakfe Džedid. Ona imala bašću i neke svoje povrće znači koje je za svoje potrebe imala, prodala je i onda je to dala za Vakfe Džedid šta je zaradila. Ovo je zaista primjer kao što su ashabi poslanika sallallahu alejhi ve sellem bi ovako nešto uradili da bi oni znači udjelili na Allahovom putu, ili Hafiz sahib kojeg sam spomenuo, koji ako bi dobio bilo kakav poklon to bi udjelio znači za svoju finansijsku. Još jedan član džamata Hamza koji nije imao znači ništa da udjeli, kao nije imao novca, imao je neke kokoš koje je prodao i onda je to udjelio za finansijski. Ovi znači ljudi koji su toliko siromašni, oni udjeljuju na Allahovom putu i zaista ovo su ljudi koji nas posjete na naše pretke koji su se žrtvovali mnogo. Iman Hidayet iz Indonezije kaže, ja sam rođeni Ahmedi i ja znači kao član zajednice sam davao finansijsko žrtvovanje. To je bio kao više navika da je to dio džamatlija koji znači to daju. Nisam učestvovao u Tahrike Džedine, Vakfe Džedidu. I moje su me braće savjetovala da dajem za Vakfe Džedide, Tahrike Džedide. Nije samo da znači dajemo ovo zato što smo članovi džamata, već zbog toga da zadobijemo Allahovu milost. I on kaže, tada sam počeo da dajem za Vakfe Džedid i Tahrike Džedid. On kaže, osjetio sam toliku promjenu u mom životu. Osjećam se kao da sam bliži Allahu Đelešanu i imam znači neke dužnosti u zajednici. I zaista kroz ovo sam vidio ispunjenje onoga kad Allah Đelešanu kaže, ako hodite prema meni, ja trčim prema vama. Iz Melbourne, Australije, član piše, nekoliko sedmica prije nego što se Vakfe Džedid godina završila, savjet smo dobili da ljudi koji su mučni trebaju bar 5.000 australijskih dolara da udjele. Ja sam tad bio već dao 4.000. Nisam imao tad znači da to ispunim, ali sam zaista imao veliku želju da to uradim. Kada sam se vratio sa džume, počeo sam da se molim za to. Iako on ima dobar život tu, dobio je znači tu inspiraciju da se moli, da udjeli još više.
On kaže ja imam svoj manji biznis i kaže počeo sam da se molim kako mogu ja da ovo ispunim i da Allah Đelešanhu zaista mi udjeli da ja mogu ovo ispuniti. I kaže kad sam došao u svoj ured, moj biznis partner koji je kršćanin je zatvorio vrata. On je znači rukovao se sa mnom i kao imam vrlo dobre vijesti. On kaže, rekao je da smo dobili novog znači kao kupca i da su dobili 30.000 znači dolara i znači on će to podijeliti 15.000, oba dvojica će dobiti. On kaže, ja sam odmah pomislio da je ovo moja je dova uslišana i objasnio sam i mom znači biznis partneru da se molio. Moj znači biznis partner je rekao 5.000 da daš samo kao donaciju je veliki iznos. On kaže ja sam također znači dobio koristi od tvojih molitva pa ću ja da dam. Rekao je ja ću dati pola toga iznosa koji ti želiš da daš. Ja sam mu objasnio da znači ima toliko toga što može taj njegov partner da učestvuje ako želi, ali 5.000 je nešto što ja ću da dam za vakfe džedid. U svakom slučaju Allah Đelešanu je dao toliko blagoslova meni. U Fidžiju Novi Ahmedi Zainul Beg Saheb je postao Ahmedi 2 ili 3 godine prije. Na početku je znači govorio mali iznos da će da i također je čemdu plaćao, ali ove godine poslije moje znači hudbe on je znači naučio u vezi važnosti ovoga udjeljivanja i onda je povećao znači svoj iznos i za vakfe džedid i tahrike džedid i ostale. I on sedmično dolazi, to uplaćuje i kaže od sam ja to počeo da radim, znači na poslu je dobio bolji kao poziciju i u januaru 2024. također plata će mi da se poveća. Kaže, ako iko želi da zaista nauči u vezi blagoslova čende i udjeljivanja, mogu mene da pitaju zbog njegovog znači primjera. Misionar Makroniža kaže, Novi Ahmedi je bio savjetovan znači da dajemo i udjeljujemo zbog toga da mi znači dobijemo blagoslovo od Allaha dželešanu. To nije nikakva taksa ili nešto. I on je počeo znači da daje svake sedmice nešto. On kaže, prije davao sam ja i u crkvu, ali nikada nisam osjetio neku promjenu. Ali, kaže, kako sam Ahmedi i kako ja dajem na Allahovom putu, Allah dželešanhu uvijek ispuni sve što je meni potrebno. Kada mi je potrebno, znači, potreban novac, neko dođe i da mi. Ako, znači, nemam hrane i ako sam kod kuće, Allah dželešanhu mi to znači pomogne i on zaista daje mnogo iznad svojih mogućnosti udjeljuje. Amir Saheb iz Tanzanije kaže, Bešir Saheb je dao 40.000 šilinga za sebe i svoju porodicu. Njegova supruga ga je pitala zašto je dao toliko, jer oni znači nemaju dovoljno ni za kućne potrebe. On je rekao, ne brini se, Allah dželešanu nikada znači ne da nekome ko finansijski na njegovom putu se žrtvuje da bude u teškom stanju. Zaista Allah to mnogostruko znači vrati. I on kaže, nekoliko dana poslije je dobio toliko posla, ne samo da je to zaradio nazad,
što je dao, ali je još više zaradio i kaže to je zaista povećalo vjeru i moje supruge. Nacionalni sekretar iz Njemačke kaže student je aplicirao za školu nešto u Njemačkoj i bilo mu je znači potrebno da uplati za školovanje. U isto vrijeme je trebalo da završi ili udjeli za vakfe džedid šta je obećao. I on je znači ta njegova aplikacija znači je bila odbijena što je on aplicirao za pomoć, ali on je vjerovao Allah dželšanhu i što je bio sačuvao on je dao za čendu. On je znači završio sa vrlo dobrim ocjenama i kaže na kraju toga znači njemačka vlada ili taj departman gdje je aplicirao dali smo 4000 eura, stavili su njegova kao. On kaže on vjeruje da je ovo zbog njegovog financijskog udjeljivanja. Siraj Saheb iz Indije, on kaže svjedok sam zaista blagoslova udjeljivanja zbog pandemije nisam mogao da udjeljujem, onda također zbog obilne kiše kao drveće koje on prodaje je u lošem stanju. Neka osoba je rekla da će da kupi to, ali nisu mu isplatili novac. Nastavio je da traži nove kupce, ali nije imao sreće. Kaže inspektor za vakfe džedid je došao da prikupi vakfe džedid čendu i kaže ja sam dao 2000 rupija. On kaže 2 dana poslije ovoga je čovjek koji je rekao da će da kupi njegovo drveće došao i uplatio je 20.000 rupija. I on kaže ovo je zaista blagoslovi čende 2000 koje sam znači udjelio, Allah dželešanuhu je meni to vratio. Leđna iz Kanade kaže prošle godine kada sam ja naglasio znači za vakfe džedid, ona je željela da da i za sebe i za svoju djecu, ali nije imala znači novca, molila se Allah dželešanuhu da joj podari. Nekoliko dana poslije kaže provjerila je znači da svoj bankovni račun imala je $300 što je bilo sasvim dovoljno da isplati sve te čende. Još jedna žena iz Kanade kaže ona je povećala znači svoje čendu i znači obećala je nešto, ali dala je veći iznos. Sljedećeg dana je znači dobila informaciju da je ona pretplatila taksu i dobila je nazad $700. I ona kaže ovo je isti iznos koji je ona uplatila za čendu. Amina Sahiba je nova Ahmedi iz Tanzanije. Ona kaže nigdje drugo nije vidjela financijski sistem kao u Ahmedija muslimanskoj zajednici, zato za svako udjeljenje oni daju ceduljicu koliko si udjelio. U novembru misionar je govorio u vezi vakfe džedida. Ona kaže dala sam sve što sam imala tad i mi nismo znači bogati, moja kćerka je trudna. Trebalo su nam znači novac za bolnicu u svakom znači trenutku. Kada sam došla kući dobila sam poziv od nekoga ko je posudio znači neki novac od mene prije 2 godine i kaže nisam se ni nadala da će mi vratiti taj novac. U svakom slučaju kaže oni su objasnili zašto nisu vratili taj novac i dali su joj nazad 2000 šilinga. Ona kaže
ja sam davao ovo finansijsko žrtvovanje ne gledajući na svoje potrebe, Allah Đelešanhu mi je pomogao, znači. Ona kaže, poslije bilo je hitan slučaj, morala je, znači, da odvede kćerku u bolnicu i Allah Đelešanhu je, znači, pobrinuo se za sve to. I ovo je zaista dolazi od Allah Đelešanhu uvjerenje i može se naći samo u srcima Ahmedi muslimana. Niger je siromašna, znači, zemlja. Muallim kaže da otišli smo u jedno selo i govorili smo u vezi vakfe džedida i da treba se udjeliti koliko god neko može i ljudi su prema svojim, znači, mogućnostima to i uradili. Jedan Ahmedi je rekao, vi uzimate novac od ovih ljudi koji, a znate dobro kakvo je stanje, znači, ekonomsko naše zemlje. Druge kao islamske organizacije dolaze i daju, a vi tražite. Muallim kaže, prije nego što sam mogao išta da odgovorim, jedan Ahmedi, član iz tog sela, je ustao i rekao, da, u pravu si, drugi dolaze i daju nam neku pomoć. Da li su oni nas ikada podučavali islamu? Urade neku dobru, znači, stvar, ali onda odu. Jedino Ahmedi zajednica nas uči o našoj vjeri. Muallim nije došao da uzima novac od nas, već je došao da nas postakne na ista žrtvovanja koja su radili ashabi poslanika sallallahu alejhi ve sellem. I naša nagrada neće samo biti na ovom svijetu, već i na budućem. I ovo je što je Allah stavio u njihova srca poslije, znači, ovaj razum vjere poslije prihvatanja Ahmedija zajednice. Oni shvataju da bi postigli zadovoljstvo Allaha Đelešanuhu moraju da rade žrtvovanja i Allah Đelešanuhu im zaista da mnoge blagoslove. Poslije ovog odgovora taj Ahmedi se ušutio. Allah Đelešanuhu je zaista podario našem džematu iskrene sluge širom svijeta. Zaista imam ogromnu listu ovih znači, primjera, ali ne mogu, znači, da vam ih predstavim sve. Oni koje ja nisam spomenuo, oni zaista nisu manje važna udjeljenja ili udjeljivanja ili primjere. To je zaista nemoguće ih spomenuti zbog vremenskog, znači, ograničenja. Allah Đelešanuhu zaista blagoslovljava ljude kroz ovo i povećava im njihovu imovinu i njihovu vjeru. Obećani Mesija alejhi selam je rekao, moji dragi prijatelji, zaista vam kažem da Allah Đelešanuhu mi je dao u mojem srcu da imam veliku ljubav prema vama i da vam povećam vašu vjeru i zaista vi i vaše potomstvo je potrebno vam je ovo i ja vam želim da kažem da je potrebno sa vašim čistim imovinama da udjeljujete na Allahovom putu i nemojte to znači da kao ne dajete odmah. Znači vi morate dati prednost Allahu Đelešanuhu i njegovom poslaniku sallallahu alejhi ve sellem. Znači kad mi imamo mogućnosti da štampamo literaturu i da širimo našu vjeru u Europi i širom svijeta, znači to će da bude blagoslovljeno. Znači ove finansijska žrtvovanja, obećan Mesija alejhi selam kaže da je na nama da širimo poruku islama. I ako su ovi ljudi u Africi siromašni, nemaju dovoljno znači ni za svoje živote, ali oni
znači šire islam u svojoj naciji svojim znači udjeljivanjem. Također iz ovih velikih ili imućnih zemalja kao evropskih ili iz Amerike, ovi što se prikupi, znači također se ulaže u ovim siromašnim zemljama za širenje islamske poruke ili učenje islama. Allah Đelešanu znači zaista poveća sve one koji znači udjeljuju na Allahovom putu, da im Allah zaista poveća njihovu vjeru i njihov imetak i blagoslovi njihova potomstva u svakom slučaju. I da budu oni koji su uvijek spremni znači da udjeljuju na Allahovom putu. Sada ću da naglasim novu godinu Vakfe Džedida i također dam report u vezi nekih prikupljanja ili osvojenih mjesta. Znači, hvala Allahu Đelešanu, 66. godina Vakfe Džedida se završila i 67. počinje. Otprilike 13 miliona funti je prikupljeno za Vakfe Džedid. Ove godine prikup se povećao otprilike za 700.000 funti. Prvo mjesto zauzima Velika Britanija, pa onda Kanada, Njemačka, Amerika, Pakistan, Indija, Australija i država u Srednjom istoku, Indonezija, pa opet još jedna država iz Srednjog istoka i onda Belgija. Kanada ne samo da je povećala iznos, oni su također broj onih koji su učestvovali, to je vrlo dobro. U Africi Mauritius je prvi, onda Ghana, Burkina Faso. Iako Burkina Faso ima znači vrlo teško stanje, treća je u Africi. Poslije Tanzanija, Nigerija, Liberija, Gambija, Mali, Uganda i Sierra Leone. 44 nova znači učesnika su se pridružila u Vakfe Džedid udjeljivanje. 44.000. 1,5 milion učesnika u Africi ima za Vakfe Džedid. Zemlje koje su zaista pokušale da uključe što više članova u Vakfe Džedid prva je Kanada, onda Tanzanija, Kamerun, Gambija, Nigerija, Guinea-Bissau, Kongo Kinshasa. U Velikoj Britaniji prvi je Farnham Džamat, Walsall, Aldershot South, Islamabad, Gillingham, Ash, Chelmsford, Ewell, Hounslow South. Region Beitul Fatuh, Islamabad, Midlands, Masjid Fazl i Beitul Ihsan. Onda je Halifatul Mesih za Atfal regione naveo. U Velikoj Britaniji onda mali džamati također je naveo. U Kanadi Vaughan prvi, Calgary, Peace Village, Vancouver, Brampton West i Toronto. Njemačkoj Rodomark, Mida, Friedberg, Losheim, Neuss, Main, Mehdiabad, Osterberg, Berlin i Koblenz. Onda je također Halifatul Mesih je naveo druga mjesta u Njemačkoj. U Americi Los Angeles, Maryland, North Virginia, Seattle, Silicon Valley, Boston, Aston, Oshkosh, Minnesota i Portland. U Pakistanu prvo mjesto je Lahore, Rabwa, Karachi. Distrikt u Pakistanu Islamabad, Faisalabad, Gujarabad i svi ostali Halifatul Mesih je naveli. Iako je valuta u Pakistanu opala, oni su zaista povećali svoj iznos u udjeljivanju
U Indiji je prvo Kerala, Jammu Kashmir, Karnataka, Punjab, West Bengal, Delhi. Halifatul Masih je onda naveo sve za ove koji su znači spomenuti sve zemlje, prvi 10 znači koji su na listi. Također je naveo individualne ove džemate koji idu prema mjestima. Halifat al-Masih je rekao da Allah dželešanhu zaista blagoslovi svakog onog koji je udjelio za vakfe džedid njih i njihovu imovinu i njihovo potomstvo. Halifat al-Masih kaže: nastavljam da apelujem za dove za Palestinu, nastavite da se molite za ljude u Palestini. Također nastavite da govorite u vezi njih, posebno političarima, kao što sam to spomenuo ranije. Ne izgleda da će se izraelska znači vlada okaniti svojih okrutnih ovih postupaka. Oni su kao poslali poruku svojim vojnicima da godina 2024. je godina rata za njih. Da Allah dželešanhu podari milost Palestincima. Također neki govore da će se ovaj rat proširiti u tom regionu, širem regionu, poslije kojeg može i svjetski rat da izbije. Oni su počeli da bombarduju mjesto oko Bejruta. Oni nastavljaju ovu svoje, znači, kao okrutnost i transgresiju, iako kao američka vlada traži od njih da umanje to ova ratovanja. Ovo izgleda da su samo kao prazne riječi, bez ikakvog uticaja. Ovo su vrlo slabi i nedostupljive riječi, kao ne dopiru. Izgleda da je njihov istinski plan da istjeraju Palestince iz Gaze i da im oduzmu to, znači njihovu zemlju. Da Allah dželešanhu podari svoju milost na Palestince i muslimane. Da Allah dželešanhu podari muslimanima zaista da prepoznaju imama Mehdija, imama vremena i pridruže. Alhamdulillah, nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa nu'minu bihi wa natawakkalu alayhi wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله. عباد الله رحمكم الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر.